Za nedjelju dana ističe rok za prijave za konkurs za finansiranje zamjene individualnih ložišta na čvrsto gorivo kotlovima na pelet. Za te namjene grad Novi Pazar u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine obezbijedio 6 miliona 200 hiljada dinara. Grad će finansirati 50% troškova zamjene ložišta, a maksimalan pojedinačni iznos po domaćinstvu je 85 hiljada dinara. Ministarstvo zaštitu životne sredine i grad Novi Pazar zajedno provode ovaj projekat. Što se tiče uslova konkursa, građani već znaju, a i na sajtu grada je detaljno pojašnjeno da šta je potrebno od dokumentacije. Naravno, tu je i naše odeljenje za zaštitu životne sredine kojim građani uvijek mogu da se obrati i da dobiju pojašnjenje po pitanju konkursa dokumentacije, a i da dobiju na neki način uputu kako da i na koji način da popune. Rok je, kao što rekao, 28. jun, što je vrlo bitno, jer posle toga neće biti moguće da se niko prijavljuje. 50% od ukupnih sredstava koji građanin da za zamenu kotlova bit će refundiran, a ne više od 85.000 dinara. Mi se nadam da će projekat nastaviti i naredne godine, da ćemo možda imati još više sredstava, da će i ministarstvo i grad sa svoje strane izdvojiti još više sredstava, jer stvarno je, kao što znate, realni i veliki problem Novog Pazara zagađen vazduh u zimskim mjesecima. Kao što vidite, danas je prelijep dan i vazduh je potpuno čist, što također nam govori koliko je zagađenje direktno uzrokovano ložištima koji su u centru grada. Podnosilac zahtjeva mora biti vlasnik samog objekta i objekat mora imati građevinsku dozvolu, odnosno mora biti ozakonjen, ili ako je izgrađen prije donošenja zakona, mora donijeti potvrdu da iz katastra da je objekat odrađen prije donošenja zakona o izgradnji. Dakle, jedan od ta tri uslova, ako objekat ispunjava, moći će da se kandiduje za ovaj program.